Prepreka na tom putu zove se Ukrajina, koja je inače aktuelni vicešampion Evrope. Oni su juče savladali ekipu Bugarske, kojoj je ovo drugi poraz i koja više nema šansi da putuje na svetsko prvenstvo u Češku. Srbija je savladala Francusku sa 3-0 po setovima 25-20, 33-31 i 25-23 posle 91 minuta igre. Tokom većeg dela prvog seta vodila se ravnopravna borba, a ekipe su se smenjivale u vojstvu da bi ipak na kraju naši juniori bili skoncentrisani i slavili sa 25-20. U drugom setu je također viđena izjednačena igra obe selekcije, ali su ovog puta Francuzi u završnici poveli sa 20-16. Izjednačila je Srbija na 20-20, a zatim se vodila žestoka borba za svaki poen. Zahvaljujući fantastičnom bloku kapitena Davida Mehića, Srbija je iskoristila treću set loptu pri rezultatu za 33-31 i došla u vojstvo od 2-0 u setovima. U trećem setu Srbija imala prednost sve do 20-16, kada su Francuzi serijom 6-0 preokrenuli rezultat i poveli sa 22-20. Uzvratila je Srbija serijom 4-0 za prednost od 24-22. Mehić je realizovao drugu meč loptu za konačni 25-23 za trijumf od 3-0. Najvažnije da smo pobedili. Očekivao sam više grešaka nego juče. Želja nikada nije ni bila sporna. U kritičnim trenucima meča bili smo koncentrisani, precizni i tačni i pokazali smo jedan dodatni kvalitet. To je potvrda da ova ekipa raste iz dana u dan i ja sam jako ponosan zbog toga, istakao je Vladimir Vasović, prvi trener juniora Srbije za sajt Odbojkaškog saveza Srbije. Utakmicu u hali sportova posmatralo je više od 900 gledalaca, a uzevši u obzir značaj današnjeg meča, u utakmici koja se igra večeras od 19 sati, kada se sastaju Srbija i Ukrajina, očekuje se još veći broj navijača.